Poštovani gledalci, dobar dan. Gledate emisiju Dijalog u produkciji portala Novi standard. Moje ime je Aleksandar Vujović, a naš današnji gost je Siniša Ljepojević. Siniša, dobar dan i hvala vam što ste još jednom izdvojili vremena za našu emisiju. Hvala i vama. Što ste me pozvali? Između ostalog smo vas pozvali zbog ovih dešavanja u Americi. Ajde da počnemo onda od toga. Šta se dešava sa tom zemljom? Richard Haass, to je čovek koji je na čelu onog Savjeta za spoljne odnose u Americi, koji upravlja u suštini američkom spoljnom politikom. On je u noći kada je upadnuto u Kapitol, kada su Trumpove pristalice probile u zgradu Kongresa, on je rekao ako postamerički vek bude imao datum kada je počeo, to će biti 6. januar. Zbog čega su oni to doživjeli toliko, zbog čega su se toliko potresli zbog tog upada? Pa ne, taj upad se koristi, to je bilo, vrlo je još nejasno ko je u stvari upao. Jer i čiji je interes bio da se ta sjednica Kongresa prekine. Nije bio interes aktualnog predsjednika Trumpa, ne. Prema tome, to je sve upotreba ili zloupotreba tih raznih događaja. Međutim, treba znati, taj se Haass našao da on se čudi da se to događa. Amerika već dugo godina živi u jednoj agresivnoj kulturi nasilja. To je ono što je ozbiljan problem u današnjoj Americi, jer oni kroz afirmaciju ratova, snajperisti kao najružniji dio oružanih snaga, oni su na naslovnim stranama u Americi i ubio 8 talibana. I to na kraju dođe do toga da se to jedna potpuno zemlja nasilja. I nije samo jedina. Na zapadu ima još zemalja koji su zemlje nasilja. I sad kad je upao neko tamo, sad se oni tome čude. Naravno, veliko je pitanje ko je to upao. Da. Ima raznih sumnji. Da li to možda FBI imao neke svoje ljude koji su namamili, odnosno prvi krenuli, onda je masa poletala? Da li je to FBI ili je ova ekipa iz Demokratske stranke? Oni su već godinama imaju nekoliko organizacija koje su oni praktično institucionalizovali i koje rade, kad treba nešto, oni onda tamo prave nerede, to je od Antife do ovih. Black Lives Matter. Da, crni životi su bitni. To su profesionalci. Da. Znate, vi imate tu organizaciju Crni životi su bitni. To je organizacija koja ima nekoliko stotina miliona dolara na računu. Kako? Mislim, to je... Tako da je to malo pretjerano, to je što je rekao Haass, i uopšte način na koji, ali se koristi protiv Trumpa, protiv aktualnog predsjednika. A hoće li u širem smislu ovo Americi se obiti o glavu? Jer oni imaju taj neki narativ, mi smo demokratija, kod nas se mirna tranzicija vlasti ne dovodi u pitanje i mi zato idemo da demokratizujemo sve zemlje u svijetu, od Bliskog istoka do Balkana, do Istočne Azije. A sada se dešava to da Amerika sama postaje sve više liči neko nedemokratsko društvo. Neki čak dovode u pitanje i opstanak samih Sjedinjenih Država na srednji i na dugi rok. Da li im se u stvari to posticanje tih pobuna uličnih, tih obojenih revolucija malo obija o glavu sada, kao što su primetili zvaničnici Ruske dume? Pa kako da ne? Pa pazite, to je jedna... Amerika inače ima talenta, ima kapacitet destrukcije, ali je oduvijek je imala problem sa predviđanjima razvoja događaja i sa građenjem oblika društva, modela društva poslije tih velikih lomova. Međutim, ovo je samo jedna faza. Ovo je samo jedna faza jednog procesa koji je davno počeo. Procesa razgradnje američkog društva. I taj proces razgradnje dugo traje, ali se vješto krio. Krio se kroz održavanje tog narativa, te preko medija, te priče kako je to, a svi su znali ko živi u Americi da nije baš tako stvari. Znate, vi imate, na primjer, pošto samo ti podaci postoje do sada, od 1968. godine do 2001. godine, za to vrijeme je društveni proizvod Amerike porastao za 12%.
Po glavi stanovnika ili ukupni? Ukupno, društveni proizvod je porastao, znači proizvodnja je povećana i tako da je za 12%. A u isto vrijeme u tom periodu je životni standard porastao za 300%. Tu ogromnu razliku između stvarnog bogatstva i života je neko mora da plati. Tako da je Amerika jedna zemlja u ogromnim dugovima, a onaj ko nije htio da pozemljuje novac, onda je dobio rat ili dobio neku ucjenu kao Švajcarska i tako dalje. Prema tome, ovo je samo jedna faza, jedna viša faza jedne ozbiljne krize tog modela društva i američkog društva koje traje već duže vremena. Šta kada je riječ o izborima, njihovi izbori, znate, nikad nisu baš bili, da kažemo, čisti. U novije vrijeme treba znati da je Nixon pokraden 60. godine kada je izabran John Kennedy. On je pokraden bio. Da, i priznao je Nixon ono čuveno kad je bio neizvestan rezultat i onda je on odlučio kao da prizna, kažu sad Trump neće da prizna kao Nixon. To je sve druga. Nixon je bio već tada iskusan čovjek, on je vidio o čemu se radi i bolje ništa. I onda je na kraju ipak postao predsjednik. Onda imate, recimo, kod Ronalda Reagana, u oba mandata glasovi nisu brojani, nego je CBS proglasio da je on pobjednik. U drugom mandatu Obame glasovi nisu brojani. Kako mislite nisu brojani? Nisu brojani do kraja, to je bio procjena, nema dokaza. Na kraju su našli nekih 6 miliona bačenih glasova u Kaliforniji. Ali se to stalno krilo zbog ugleda i statusa Amerike. Prema tome, ovo je samo sad još jedna nova, ogoljenija faza, zato što je sad došlo do bukvalnog građanskog rata, što se zove građanski rat elita. Nije to građanski rat među naroda, narod nema veze, ali će imati veze. I onda su došli, sad je to u toj fazi, vi vidite da je to više nije politička borba, to je borba na život i smrt. Sada, ova ekipa koja je, naravno, da se razumijemo, Trump je pokraden na izborima, to nema nekakve dileme. Ali ova ekipa koja je protiv Trumpa i protiv, koja je obezbijedila krađu, oni su prije 4 godine, kad je Trump izabran, oni nisu vjerovali da će Trump biti izabran i zato nisu se nešto mnogo ni trudili. Ali su zato odmah poslije izbora, kad je Trump dobio, oni su shvatili da on može da dobije ponovo, onda je krenuo projekat njegovog rušenja. Od prvog dana, ove 4 godine, oni su se veoma dobro organizovali i uvukli su u svoju mrežu, kroz razne načine, od para do raznih drugih prijetnji, jedan ogroman broj ljudi. Tako da sada neće niko da iskoreče i da povuče nogu i da kaže čekajte bre, ovo je krađa. Prema tome, za taj Haas bi trebalo da kaže da je problem Amerike je krađa na izborima, a ne upad u Kongres. To je mnogo veći problem američkog demokratskog statusa, tako da kažemo. Kako tumačite to što su različite tehnološke platforme u Americi, uključujući i YouTube, izdale saopštenje da više neće tolerisati priču o tome da su u Americi izbori pokradeni? Ovo sada što mi pričamo, moguće da će biti cenzurisano, mada verovatno neće jer je na srpskom. Ali da je na engleskom, bilo bi sasvim sigurno, jer YouTube je zvanično izdao saopštenja da to nije dozvoljeno. Kako komentarišete to što je Trump obrisan sa Facebooka i sa Twittera, zabranjeno mu je da koristi svoj nalog, što su osudili čak i Merkelova i Macron kao saveznici te iste duboke države, čak i za njih to bilo neprihvatljivo. Kako tumačite tu vrstu nenormalnog porasta cenzure? Pa znate šta, to meni uopšte ne čudi. To je počelo mnogo ranije. Sad su se sjetili da je to problem, a taj isti Twitter ili taj YouTube, oni već dugo cenzurišu sve ljude koji drugačije misle o koronavirusu. Pa cenzurišu se ljudi koji o vakcini pišu. I sad je ovo došlo. To je jedan normalan razvoj. Uvijek je bilo cenzure. Ne ovako kao danas, ali uvijek je bilo cenzure. Taj način da se obriše nalog jednom
ne samo predsjednik Amerike, on više naloga i mnogim drugim ljudima, govori o jednom strahu te takozvane duboke države. Koliko su oni uplašeni u stvari. I to su, nervoza je jako velika. Vi imate, to ide čak dotle da prije 3 dana, 4 u subotu, na jednom unutrašnjem letu u Americi, Delta kompanija. Izbačene Trumpove pristalice, da. Izbačeni su muž i žena koji su... A kako oni znaju da su one Trumpove pristalice? Njihova ćerka je zvala kompaniju da kaže da su one Trumpove pristalice, da su oni najgori ljudi. Pa ste ćerka. I onda su ih ovi izbacili. Znači, to je jedno potpuno ludilo koje je preneseno i na svakodnevni život. A zašto je to? Zašto je taj dio elite duboke države, zašto je toliko nervoza? Zato što shvate da gube. Jer Trumpa mogu da strpaju u zatvor čak. Trumpu mogu da mu natovare razne procese sudske i tako, pa da mu spriječe da se kandiduje 24. godine. To je osnovni cilj čitave hajke. I ova procedura o impeachmentu. Da, ali okej, ako oni ne razumiju da postoji čitav pokret tamo, šta da zovu trumpizam. Tako je. Trump samo simboliše jedan veliki dio javnog mnjenja i raspoloženja. To je, prema jučerašnjim istraživanjima, to je 49% ljudi podržava Trumpa u Americi. Kako tumačite ono saopštenje FBI-a da će u svih 50 američkih država izbiti oružana pobuna ako Trump bude opozvan? To uopšte nije bezazleno saopštenje. Sad znamo da je FBI dokazano bio na strani demokrata, međutim te Trumpove pristalice zaista jesu ljute i jesu besne zbog svega što se dešava. Drugo, Amerika je država u kojoj oružje može se kupi maltene kao tabla aspirina u apoteci, tako možete i pištolj da kupite ili neku automatsku pušku. Da. Pa znate, tu FBI, znate, to je jedna institucija koja je očigledno s jedne strane toplo-hladna, znate, ona je dio svih manipulacija. Bez FBI-a ne može ništa da se uradi u Americi. On je sada protiv Trumpa, ali bio je i ranije. Ali je onda došla situacija da je Trump imenovao direktora FBI-a i imenovao čovjeka koji je protiv njega. Kako? Da. Mislim, Trump je došao u situaciju da je žrtva sopstvenih poteza. Imenovao je sudije koji su bili protiv njega. Pa ima tamo unutar... Mislite na ove sudije Vrhovnog suda? Pa da, oni protiv njega. Pa onda, šta je još tamo bilo, još neki drugi stvari? Pa on taj Twitter, zahvaljujući tome što je on se opredijelio da svu svoju komunikaciju s javnošću vodi preko Twittera, a ne preko televizija i novina, taj Twitter je zaradio na njemu oko $1 milijardu. I onda se na kraju protiv njega. Prema tome, njegove procjene su pogrešne. On je napravio mnogo grešaka. Nije bio iskusan, da. Potpuno je. Prvo nije shvatio šta je politika. Zato nije dobro, i to se nikad ne dešava izuzev Berlusconija, nikad nije dobro da veliki poslovni ljudi postanu političari. Jer su logike poslovnog i logike politike potpuno različite. Da. I zato u istoriji nije bio nigdje da je poslovni čovjek bogat čovjek, da bogat može bude ako nije poslovan, ali da je poslovni čovjek bio predsjednik vlade i tako. Jedino je to bio Berlusconi. Tako da Trump je napravio mnogo grešaka i jednostavno tako se desilo. Ali taj pokret, taj broj ljudi koji vjeruje da Amerika ne može više da nastavi na stari, na ovakav način, da mora da ima privredu, da mora da ima industriju, da vrati industriju, onda i da, ono što je govorio i Trump, da kad Amerika stvori svoju industriju i svoju naučno-tehnološki razvoj, onda možemo govoriti da je Amerika velika, vodeća svjetska sila. Znate, Amerika je u nauci na nivou 60. godina. Tako je, da. Tako da, to je sada Mislite da ih guše ti monopoli velikih firmi, posebno tehnoloških, koje su
zauzele kompletan prostor u toj industrijskoj sferi, naročito kad se radi o uslugama, recimo, ajde, to nije industrija, ali neki sad pominju i tu sintagmu industrije usluga. Dakle, da li ih guši to što se oni sad, te kompanije poput Googlea, Facebooka, pa i Twittera, staraju samo o svom profitu, a ne o inovacijama, jer nema potrebe da se proizvode inovacije ako ste jedini na tržištu, ako ste monopolista. Pa naravno, to je problem i Evropske unije, stvaranje monopola. I on nije zainteresovan. Što bi on ulagao kad on od onoga što je već uložio može dobro da živi? Oni nemaju tu svijest o državi svojoj i šta ja znam. Međutim, to će sve da dođe u situaciju da više niko neće da ih koristi. Naravno, politička vlast im pomaže. Vi imate recimo SWIFT, sistem plaćanja. Da. To je još uvijek analogni sistem u digitalnoj eri. To je analogni sistem, to je vrlo spor i nepraktičan sistem. Ali ima zaštitu političku, a onda kad političari od SWIFT-a traže podatke koje je šta platio, oni im daju. Da. I zato sad problem što će Kina i Rusija će se s tome priključiti, imaju svoj platni promet, imaju svoj sistem. Da, napravili su, da. Prema tome, to su neke stvari koje jednostavno, to ne možeš da vratiš vrijeme. Nisi iskoristio kad ti je trebalo da pratiš, on nemoj 5G mrežu. Nemoj tehnologiju 5G mreže. Tako je, da. Pokušavaju to da nadomeste sad softverom, kao misleći da mogu zaobići hardware. Ma ne, to treba 5-6 godina, najmanje. To nije nemoguće napraviti, ali treba raditi na tome. Naučnici, oni su, kad su umrli ovi nacistički naučnici i Jevreji iz Njemačke, oni nemaju više nauku do te mjere koje su onda ti ljudi razvijali. Prestigla ih je Kina po broju patenata u 2020. Da, pa nema što vi, pa Rusija isto. Rusija nema odijelo ili cipele da napravi. Ali ima avangarde. Ali ima nauku i tako. To je potpuno, to je jednostavno realnost koju jedan dio Amerike, koju simbolizuje Trump, shvata i želi da se neke stvari obnove. Ovi big companies, ovi big tech što zovu, oni su protiv Trumpa. Zašto? Zato što je Trump nastojao da blokadom... Sekcije 230, na to mislite? Blokadom trgovine sa Kinom natjera ih da vrate fabrike u Ameriku. Ali to za njih znači dodatni trošak. I oni će da sruše Trumpa, a ne da vrate fabrike u Ameriku. Ste li vidjeli da su među najvećim donatorima Bidenove kampanje Microsoft i Google? I onda su sada, kada oni su cenzurisali direktno u korist Bidena, i sad su izdali saopštenje, stopiraju političke donacije, nakon izbora su izdali saopštenje, kao da sad to nešto može da promeni ako su izbori već završeni. Ali da završimo ovaj segment o Americi. Očekujete li građanski rat tamo ili neku vrstu, kakav rasplet očekujete? Jer sve više intelektualaca, recimo Patrick Buchanan već duže vremena piše o tome, govori da je ta Amerika u toj meri podeljena, tamo imate dve nacije sada, dva različita društva. Jedno koje je za što veći migrantski priliv, drugo koje je protiv migranata. Jedno koje misli da je Amerika rasistička, drugo koje misli da je Amerika moralni svetionik u svetu i tako dalje. Znači, imate dva potpuno suprotstavljena narativa. Jedan je taj Trumpov, drugi uslovno rečeno Bidenov ili ovaj od Clintonovih. Kako će se razrešiti taj sukob? Može li se on razrešiti mirno na srednji rok? Može li se Amerika pomiriti bez nekog sukoba velikog, političkog, društvenog? Pa ako ćemo učiti nešto od istorije, oni ne mogu to u miru da urade. Jer u miru to znači jedno priznanje sopstvene greške. U miru to znači priznanje da je sistem doveo do krize, da je taj sistem potrošen, da je on u kolapsu. To oni ne mogu da dozvole. Oni neće da priznaju to, oni sad čak koriste koronu. I korona je srušila ekonomiju, a ne sistem. Da. Tako da ja, nažalost, mislim da oni to nisu u stanju i da će oni doći u situaciju da izazovu neki veći sukob. Jer oni, sva zapadna društva, oni funkcionišu u velikoj mjeri na strahu. I samo kataklizma neka ozbiljna može od tog straha da napravi energiju promjena. U samoj Americi
Znači, to govorimo o pokušaju izvoza američke krize na druge zemlje, da se izazove sukob. U samoj Americi može doći do protesta koji će onda učiniti da je to no-go zona, da ne može ići ovi drugi nemogući. I neki ozbiljniji sukobi u samoj Americi, ja mislim da nisu vjerovatni. Amerika je suviše razvođen sistem i dva fronta napraviti ozbiljnija, to ide vrlo teško. Ali će doći do jedne unutrašnje blokade Amerike kao društva. Jer ipak imate vi sada da skoro pola Amerikanaca ne priznaje u saveznu vlast. Šta ćemo onda? Da. Ne priznaje saveznu vlast. Dalje, doći će do još većeg pada društvenog proizvoda, još veće ekonomske krize, pošto su pobjedili, ekipa koja je sad pobjedila na ovaj način kako je pobjedila, je u stvari ona koja hoće da zadrži status quo, onaj što je bio i koji je doveo do krize. Prema tome, ovi ljudi su krivci za krizu, a nisu rješenje krize. I to će biti sada, to će da se pogorša. Problem će biti što će ipak sve manje zemalja kupovati obveznice američke i tako finansirati američku državu, tako da će ostati, neće biti para. Oni su već sada dužni 100% svog društvenog proizvoda. A šta to znači sada? Ljudi ne razumeju šta to znači. Amerika je dužna 100%, Britanija je dužna 100%, Italija je dužna. Mnoge države, Francuska isto, mnoge države su dosta dužne, njihovi građani mnogo bolje žive nego građani Srbije koji su dužni 50% ili građani neke druge zemlje. Pa zato su te države dužne. Zato što oni finansiraju taj svoj privid visokog standarda kroz dugove. Dokad to može tako? Pa može, već dugo traje. Da. Pa znate kako, doći će do toga da će jednostavno one zemlje koje pozajmljuju novac, da će da kažu, nema više. Onda će oni da ratuju protiv tih zemalja, ali mislim, neće moći, zato što su najveći povjerioci. Prvo, Amerika je najveći povjerilac, ali doći će situaciju kad ovi će da kaže, mi nećemo više da pozajmljujemo dolarima. Da. Zbog čega se Nemačka sve agresivnije postavlja i na Balkanu i u odnosu prema Rusiji? Da li delite stav da Nemačka pokušava sada Bajdenovoj administraciji da ponudi neku vrstu dogovora prema kojem bi Nemačkoj bilo omogućeno od strane Vašingtona da preuzme upravljanje Evropom i da zajedno se obračunaju sa Kinom i sa Rusijom? Da li delite taj utisak? Pa ja mislim da je to nada njemačke elite, ili barem većinskog dijela njemačke elite u Berlinu. Da oni prihvatanjem i jednostavno oduševljenjem što je Biden novi predsjednik, da oni na taj način očekuju uslugu od Amerike da Njemačka dobije veća ovlašćenja u spoljnoj politici, jer da se razumijemo, Njemačka je još uvijek okupirana zemlja. Da. Tako da bi dobili neka ovlašćenja, da imaju koliko toliko samostalniju politiku. Ja mislim da je to nerealna procjena, jer sa Amerikancima nema razgovora, nema dogovora. Oni uopšte ne prihvataju ništa što liči na dogovor, jer svaka ponuda za dogovor Amerikanci je tumače kao vaša slabost, Da. a ne dobru volju. Prema tome, možda će u jednom početku biti nekog prostora za Njemačku, ali više u saopštenjima, u toj političkom narativu. Da. Ali i u stvarnosti. Bez obzira koliko Njemačka želi da kreira politiku, oni kažu, već godinama govore, različiti njihovi lideri govore da Njemačka ne može da prati događaje, ona mora da kreira događaje. Tako. Pokazalo se da nema kapacitet za to. To je pokazala bivša Jugoslavija. Način kako se raspala bivša Jugoslavija. Oni nemaju kapacitet za to. Jer ima kapacitet da ubije čovjeka, ali oni nemaju kapacitet. Tako da ja lično mislim da je to jedna velika zabluda i pogrešna procjena. Naravno, vrlo malo prostora Njemačka ima da iskorači iz američke okupacije. Ne samo što ona je po zakonu ta okupacija, nažalost. Da, Ustav. A drugo,
tu imate problem što je Amerika još ranije sve ključne institucije privrede i ona je vezala za sebe, prije svega Deutsche Banku. Njujorška berza može da sruši Deutsche Banku za pola sekunde, jer su je uvukli u te bezvrijedne papire, derivate, koji... Nekoliko trilijona, čini mi se. Da, pa to ne može. Nezamislive cifre, da. Njemačka banka, Deutsche Bank, on mora da ćuti. Ovi kad nešto se naprave važni, onda oni, Amerikanci kazne te kompanije, kao što je Volkswagen kažnjen bio. To nema veze da on kao lažirao kompjuter za izdobne Gazprom, nema veze. Ali je poruka. Morate kako mi kažemo. Tako da Njemačka, mislim da objektivno, nažalost, Njemačku nema kapaciteta uprkos svim pričama. Drugo, napravili su napravili grešku, ali nisu imali izbora. Oni sada predvode antirusku politiku. Prvo, pokazali su se kao nepouzdani partneri, pošto bio je prećutni dogovor poslije ujedinjenja. Je bio dogovor da Njemačka bude na neki način zapadni advokat u vezama sa Rusijom, a da bude istovremeno i prozor ka zapadu Rusiji. I to je funkcionisalo neko vrijeme. Jer da se razumijemo, oni duguju sve Rusiji zbog toga. Kad je došlo do mogućnosti ujedinjenja, Mitterrand je lično išao kod Gorbačova da ga moli da to ne uradi, nego da ostane podjela. Istoga dana je Margaret Thatcher... Bila protiv isto, da. Ona je zvala telefonom i Gorbačov je rekao, ne, mi ćemo to uraditi. Onda je Margaret Thatcher tražila, dobro, ako ne možemo da vas ubijedimo, onda barem ostavite vojsku. Gorbačov je rekao, ne, mi se povlačimo i to tako da je. Sada Njemačka zahvaljuje Rusiji na tome predvodeći antirusku politiku. Sad je, ko je veći gubitnik? Baza saradnje u osnovi Rusije i Njemačke je bilo to što su Rusi davali svoje naučnike, a Njemci svoju industriju. Tako da, recimo, ja konkretno znam jedan projekat, jedan dio Siemensa koji se bavi medicinskom opremom. To su ruski naučnici došli i Njemci pravili. I to je sada najbolja medicinska oprema od testova za oči pa nadalje. Svi su se ti naučnici povukli sada. Rusija je povukla sve svoje naučnike i sada šta ćemo sad? Ko će to da radi? Tako da mislim da će štete za Njemačku biti ogromne. Mnogo veće nego za Rusiju. I za Rusiju će biti štete, naravno. Da. Uvijek je to. Ali mislim da će biti manje nego što je u Njemačkoj. U pripremi emisije smo preskočili možda da vam pošaljemo napred jedno dosta važno pitanje. Tiče se Brexita koji je sada okončan taj trgovinski sporazum je zaključen. Kako vam izgleda to? Britanski mediji su dosta oštri prema Nemačkoj i prema Francuskoj, prateći ove Financial Times, Economist i tako dalje. Makar meni se čini, oni imaju neku vrstu antievropske kampanje već sada. Da li to Britanci nečim nisu zadovoljni? Šta se zapravo desilo sa Brexitom? Pa ne. Prvo, Financial Times je u vlasništvu japanske kompanije i Economist, nedeljnik, to su instrumenti duboke države, koja je međunarodna korporacija, kao katolička crkva. Prema tome ne može se to smatrati da je to neki britanski stav o bilo kojem pitanju. Pa ovako, tu je najveći problem bio sa Francuzima. Nije bio sa Njemcima toliko. Na kraju su Njemci, jer su Njemci bili za dogovor, trgovački dogovor, a Francuzi su blokirali. Francuzi su blokirali i ucjenjivali Britaniju da bi Macron, to je bio dio Macronove ambicije da postane lider Evrope, da iskoristi ovaj vakuum vlasti u Njemačkoj, jer u Njemačkoj je sad vakuum vlasti u suštini. Da. I da iskoristi taj vakuum vlasti, da se on nametne kao lider Evrope
i da ucijeni Njemačku. Ima on mnogo razloga zašto hoće da ucijenjuje Njemačku zbog tih fondova koje Njemačka ne pristaje, preko tih fondova da cijela Europa pokriva francuske dugove i tako dalje, pojednostavljeno govoreći. Međutim, to je bila njihova pozicija. Onoga časa, kad je Njemačka, pošto blokiranje trgovinskog ugovora je prije svega protiv Njemačke, ne protiv Britanije. Zato što je Britanija najveće tržište evropsko za njemačke proizvode. I kad je došao do minut do 12 i kad su oni shvatili da je Britanija spremna da izađe, da ode 31. decembra i bez dogovora. Da je panika zavladala, da. Ali Njemačka, i onda na kraju Njemačka natjerala Francuze da popuste. Popustila je recimo i Britanija u pogledu onih ribarskih prava. A što onda Johnson došao u kravati sa ribama? Jeste vidjeli to? Došao u kravati na kojoj su ribe, izgledalo je kao pobednik, izgledao, možda je to samo ona slika za javnost. Pa dobro da vam kažem, i onda je na kraju je postignut sporazum. Znači, Njemačka je ipak, uprkos Macronovu trudu i ambicijama, Njemačka je ipak na kraju još jednom pokazala da je ona stvarni lider Evrope, a ne Francuska. Britanija je popustila u nekoliko stvari, što je potpuno u redu, znate. Oni su tražili, pošto ta ribarska prava, to je, da vaši gledalci znaju, u Evropskoj uniji sve zemlje imaju pravo da love ribu u bilo čijem moru. Sada dolazi toga da je u Britanskom moru. I onda Evropska unija je tražila da se ribarska prava nastave još 14 godina. A Britanija je predlagala godinu dana. Na kraju nađe kompromis 6 godina. S tim što će svake godine biti smanjivane kvote evropskih ribara, da bi posle 6 godina bili potpuno out. U tom smislu je Britanija tu popustila. Zatim popustila je recimo kao kompromis da, pošto je dogovoreno da nema carinskih barijera, nema carinskih tarifa, ali je dogovoreno da proizvod iz Britanije može da bude, znači, bescarinsko, da ide u Evropsku uniju, ukoliko je manje od 40% njegovog sastava proizvedeno izvan Britanije. Ako je preko 40% proizvedeno izvan Britanije, a iako je u Britaniji napravljeno, onda mora da plati taksu, jer to na taj način se sprečava reeksport. I to je Britanija, to je kao kompromis. Tu će biti najviše pogođeni, vjerovatno, ovi japanski proizvođači automobila koji u Engleskoj imaju nekoliko fabrika i to su mahom japanski dijelovi. A kako komentarišete britansko velikodušnu podršku Srbiji na putu eurointegracija nakon što su oni izašli iz Europske unije? Kako uopšte protumačiti tu ironiju, pošto oni ne propuštaju da naglase, evo već 2-3 godine, od kad se zna će Britanija izađe iz Europske unije, da oni nas podržavaju na našem europskom putu. Znači, oni izlaze zato što misle da to nije dobro za njih, ali podržavaju nas da uđemo u Europsku uniju. Pa to je, prvo, naravno, to je licemjerno. Elementarno može vama kao ambasadoru da da instrukciju vašem ministarstvu šta hoće, ali ja kao čovjek ne mogu to da kažem, jer to je licemjerno. Ali to govori, da vam kažem, to govori o jednom raspadu unutrašnjeg sistema državne uprave u Velikoj Britaniji. Ja to vidim, mislim, ja to znam, to nema u novinama, ja vidim ko to radi, kako to ide. I to je jednostavno ponavljanje starih priča je prije svega svjedočanstvo o političkim prazninama. Ne postoji nikakva politika Velike Britanije prema Srbiji trenutno. I naši politički odnosi su na nuli. Imamo saradnju nešto sa vojskom, vojska sarađuje, a ovo drugo, to ne postoji. To je jednostavno sada jedan tako prazan prostor. A drugo, oni sebi dozvoljavaju da kažu, na primjer, ambasadorka Britanije u Ujedinjenim nacijama, Karen Pierce, ona je 2-3 puta prošle nedelje izjavila da zapadni demokratski svijet ne smije da dozvoli da Kina i Rusija pobjede u vakcinama. Da.
O čemu ti govoriš, brać? Ljudsko biće je univerzalno, ako mu neko može pomoći, pa možda bude Marsovac, pa da mu pomogne. To je stanje duha. I zato ne bi trebalo to ništa mnogo očekivati još u ovoj fazi, dok ne dođe do nekih lomova gdje oni moraju da se oslobode nekih ljudi koji su opterećenje. Boris Johnson nije uspio. Već sada nije uspio. On je uspio Brexit da izgura. Njegov pregovarač za Brexit je to sve izgurao. Da je Lord Frost, koji je jedan izuzetan tip, stari diplomata, on sve zna kako to funkcionira. On je stara škola. Da. On je izgurao stvar. Kakav Boris. Ali Boris je pao poslije, eto, Brexit je bio velika nada za njegovu političku karijeru, on je pao na koronu. Ispostavilo se da on čovjek nema ubjeđenja nikakva, on nema nikakav stav, nema hrabrosti da svoj stav zastupa. Oni su, duboka država je u međuvremenu uspjela da mu eliminiše 2 ključna čovjeka. Cummings je jedan od njih, ali tako? Jeste, Cummings i onaj drugi lik koji su ga stvorili. A da li je Boris Johnson deo duboke države? Jer on se od početka poistovećuju ga analitičari sa Trumpom, međutim, on je čovjek i to novac, on je deo elite po obrazovanju, po poreklu. On je po porijeklu i po obrazovanju, on je dio establishmenta. Da. Ali je uvijek bio protiv establishmenta. Aha. I kao novinar. Kao gradonačelnik. Da, on je protiv establishmenta. Sada je jednostavno došao tu u situaciju da se malo izgubio i da praktično zemlju na neki način vodi njegova djevojka, njegova partnerka koja je mlada i interesuje politika, a istovremeno radi za jednu američku organizaciju s koja se bori protiv klimatskih promjena. Znači, potpuno ta nova generacija. Da. New Age, da. Da, tako da je Boris, moje mišljenje, propustio svoju šansu. On možda bude još koliko hoće predsjednik vlade, ali on neće ništa da uradi, izuzev štete. Da. A hoće li Biden da udari sada na Dayton i na Kosovu, da pokuša da zaokruži, dovede do kraja tu njihovu državnost, da je međunarodno legitimizuje, s tim što je sada pitanje da li uopšte Amerika ima snage da tako nešto uradi, sve su prilike da nema, ali hoće li on uopšte uložiti veliku energiju, Biden i njegova administracija, u pravcu nekih promjena na Balkanu koje bi bile u skladu sa politikom za koju se Biden tradicionalno zalagao na Balkanu? Pa, prvo, ja bih počeo od toga da je to su velike besmislice. Kako može Amerika da promijeni Dejtonski sporazum? Kako? Da kaže ne važi više. Kako da ne važi? Pa čekajte, evo kako mogu. Oni kontrolišu Ustavni sud preko toga što stranci plus Bošnjaci imaju većinu. I onda će da kažu nešto je izglasa Ustavni sud, sad mora to da se menja i tako dalje. Ne moraju oni direktno da udare na Dayton, ali mogu preko Ustavnog suda, preko visokog predstavnika. Pa oni to pokušavaju već 20 godina. Da. Pa hoće li opet probati sad Pa nisam siguran. Više će to biti jedna propagandna priča i tako dalje. Onda oko Kosova. Pa oni što su mogli, oni su već uradili. Oni su uradili to što su mogli. Oni više ne mogu. Na tome, to su besmislice koje oni u stvari plasiraju. To je njihova propagandna mašinerija u Srbiji i u Bosni i Hercegovini. To je njihova propagandna mašinerija. Ono što je vjerovatno da će oni se mnogo više medijski i ovako u tim raznim izjavama mnogo više baviti, održavati tu neko prisustvo na Kosovu kroz te političke izjave i u Bosni i Hercegovini. Ali stvarni efekti će biti vrlo mali, skoro nikakvi, jer u suštini ovaj prostor, koliko god je to njima bilo interesantno u ono vrijeme vlasti prije Trumpa, oni u stvari, ovaj prostor nije na njihovom političkom radaru. To je to. Sergej Karaganov, jedan od glavnih ljudi u ruskoj spoljnopolitičkoj administraciji, čovjek koji se dosta pita za kreiranje ruske globalne politike, nedavno je dao jedan intervju za Sputnik, srpskom Sputniku, i pitali su ga, pa čekajte, mi na Balkanu, kako ćemo mi sad da prođemo promjene u svijetu, ovo ono. I on je čovjek rekao, iskreno, vidite, vi niste u prvih 10 svjetskih problema, vaš region nije... Ali to je tačno. Pa da. Da li to znači da, to je dobro, pošto se dešavaju velike promjene u svetu,
kad Balkan, obično kad se dešavaju velike promjene, Balkan je prvi stradao. Sad izgleda možda će ostati ovaj neki status quo. Pa status quo sigurno u dogledno vrijeme, ali kad dođe do velikog komešanja još većeg, onda ne može da izbjegne ni Balkan. Znate. Tako da, ali u dogledno vrijeme to neće biti, čak ni za Njemačku. Njemačka će se tu, slaće te državne sekretare, njihova štampa. Visokog predstavnika sad oni šalju u Bosni i Hercegovini. To nema veze, oni šalju visokog predstavnika zato što niko drugi nije htio, jel? Mislim da je neka druga zemlja htjela, Englezi ili šta ja znam, ali oni nisu zainteresovani. Nije čak ni Amerika zainteresovana. Dobro, Amerika uvijek ima šefa OEBS-a u Sarajevu. Tako da ja ne mislim da će tu biti nekih većih pomjeranja, ali će biti možda malo agresivnije pričanja i agresivnijih izjava. Pogotovo na Beograd će biti, jer Srbija je nekako po definiciji najozbiljnija zemlja, a s druge strane oni vjeruju da trenutno u vlastima Srbije imaju dovoljno svojih ljudi na koje mogu da vrše pritisak. To oni vjeruju, sa šta će biti. Da. Kako, ajde da se pozabavimo malo i ovom temom koja je nezaobilazna cele prošle godine, evo i ove vakcinacija, korona. Da li biste se vakcinisali i kojom vakcinom i kako uopšte tumačite to što je Srbija jedna od retkih zemalja gdje ima 5 vakcina u ponudi? Ja sam baš prekjuče sam ušao na onaj sajt uprave gdje ima spisak 5 vakcina dostupna, je bukvalno svaka koja postoji. Da li će jedna druga zemlja u Evropi imati dostupne sve vakcine? Šta to znači? Kome treba verovati? Ljudi su zbunjeni. S jedne strane vakcina jeste nešto što dokazano može da spreči širenje zaraznih bolesti, s druge strane izgubljeno je poverenje i u medicinu i u političare. Kakav je vaš stav o tome? To je najveći problem u stvari. Autori projekta koronavirusa, kampanje o koronavirusu su to previdjeli. Oni nisu mogli očigledno da procene da će jedna od prvih žrtava te načina vođenja, pošto nije sporno da bolest postoji, to niko ne negira. Ta bolest postoji. Ali način kako se vodi ta kampanja je doveo do gubitka poverenja. Poverenje je prva žrtva. Ljudi više ne vjeruju autoritetima. Onim koji su zvanični autoriteti, razni krizni štabovi, vlade i tako. To se više ne vjeruje. Čak i u tradicionalno disciplinovanoj Nemačkoj izađe po 1 milion ljudi na protest. Pa imate najmanji odziv zdravstvenih radnika. Na vakcinaciju. U Njemačkoj. Znate, to je jednostavno, takav je stvoren ambijent. Oni su sad u Engleskoj su morali da izmisle novi soj. Mislite da je izmišljena potpuno priča? Apsolutno. Virus može da mutira, nije to nemoguće. Naravno, ali to nije novi soj. Oni su rekli novi soj, da bi natjerali, doveli ponovo zatvaranje zemlje i doveli do novog straha da bi se ljudi vakcinisali. A nekako su i Brexit progurali baš tad, sporazum uopšte nije izazvao neku pažnju u javnosti. Pa dobro, možda ima to neke veze, ali ne mislim da je baš to. Mislim, mnogo je važnije to što je već sada odsustvo straha je dostiglo kulminaciju. Više niko nije ništa to tretirao. Tamo inače maske nisu obavezne sem u javnom prevozu. I ljudi živjeli normalno, bili pubovi otvoreni i tako dalje. Onda su oni dovice, ali najuglednija ustanova u tom smislu u Britaniji je taj institut Univerziteta u Oxfordu, čija mišljenja vlada ne uzima u obzir, nego uzima ekipu koja je dio Imperial College koji je dio duboke države. I možete misliti, glavni savjetnik u tom timu Imperial College-a, na čije mišljenje se, navodno njegova mišljenja, se vlada oslanja u donošenju mjera, čovjek koji je uopšte ni iz medicinske struke, ni biološke, ni čovjek fizičar, Neil Ferguson. To je nevjerojatno, on ima neke modele kompjuterske. To nema veze s ovim istoričarom, Neilom Fergusonom. Ne, samo se isto zove. Da. I onda institut je rekao, ljudi, to je laž. Oxfordski institut kaže, ne postoji novi soj virusa. Ali ovi, naravno, kao da ovi nisu rekli, ali ljudi su čitali to. Da. Tako da je došlo do strašnog nepovjerenja. Britanija inače ima 2 vrste vakcina. AstraZeneca, jel?
Da, imaju jednu tu, prvo Pfizerovu, takozvanu Pfizerovu, tu što nije Pfizerova BioNTechova, vakcina, da. oni su kupili to. Da. A druga je vakcina koju je taj isti institut Oxfordskog univerziteta po narudžbi Zeneke uradio na ruskoj platformi. Jer oni su radili projekat vakcine sami i pokazalo se da su side effects, da su ovi drugi efekti užasni. To je bilo i smrti, i teških oboljenja kičmene, stuba i tako dalje. Onda su oni stupili u kontakt sa Rusima i onda su oni na ruskoj platformi napravili ovu vakcinu koju sada koriste. Da. Sad onako, naravno, ja nisam ljekar, ali imam neku zdravstvenu pismenost, kroz život sam to stekao. Koju vakcinu? Ja inače ne uzimam vakcine, ja nikakvu vakcinu nikad ne primam. I to je moj stav, ja mislim da čovjek može sam sebe da odbrani. U najvećem broju slučaja. Ne može uvek. Ali ovu, ako se zna koja vakcina, kako je napravljena, meni se čini da je ova ruska vakcina, da me vaši gledalci ne protumače da sam ja proruski, naprotiv, ja sam realista, vrlo realan čovjek i tako dalje. Ali način na koji je ta vakcina, njen smisao, kako ona radi, ona izoluje virus korone, ćelije virusa korone, izoluje i na taj način da prostor ljudskom organizmu i vrijeme da sam uništi taj virus. Prema tome, to nije ništa otrovno. 90% je uspješnost do sada, pošto ima... Čak i malo veća, da. Molim? Čak i malo veća, 91,2. Ali to je, pošto ima organizama koji nemaju snage. Da. A opet, ova Pfizerova vakcina, koja Njemci su u stvari... BioNTechova, da, ali Pfizer je... Da, muž i žena, ti Turci, Jest. Oni su koristili kinesku platformu, ali Kina ima nekoliko vakcina. Oni su koristili jednu platformu kineske medicine. Ona se bazira na tome da se rastvorena genska struktura virusa, koronavirusa, znači ne cijela, nego su uzeli elemente, se ubacuje uzme jedan protein, ubace u RNK. U organizam. I onda te kapljice, te molekuli te vakcine, oni onda atakuju na te ćelije koronavirusa. Ali se desilo i dešava da one promaše. Promaše te ćelije. I onda se one naseljavaju u nekim drugim prostorima tijela i onda izazivaju koronu. Da. I uspješnost te vakcine je negdje oko 60%. Da, oni su navodno rekli 95 u jednom trenutku. Pa onda imate moj školski drug, koji je inače ljekar u Arizoni, bolnički ljekar u Arizoni, u Phoenixu. On je primio vakcinu Pfizerovu, po zakonu moraju ljekari da prime, oni dvojica njegovih kolega, poslije 7 dana su dobili koronu. Prema tome, nije svaka vakcina, dobro, ništa u životu nije garancija, ali ima nešto što je veća vjerovatnoća uspješnosti, a nešto što je manja vjerovatnoća. Drugo, vakcine su odavno postale najveći otrovi u stvari. I ove vakcine za sezonski grip, one su vrlo opasne, isto. To se nikad nije objavljivalo u posljednjih barem 10 godina, još se ne objavljuje. Koliko je bilo žrtava te vakcine? Za sezonski grip. Imali smo jednu aferu ovde u celom svetu, u suštini bila, ali ovde je odjeknula u Srbiji pred 10 godina sa svinjskim gripom, kad su potpuno bespotrebno naručili one vakcine, ne znam da li se sećate. Ali to je biznis, to su poslovi, to je isto dio projekta. Sad kako ljudi da znaju da opet nije biznis, o tome se radi. Ali da vam kažem, a šta je interesantno? Ljudi koji su bili akteri te prevare sa svinjskim gripom su sada ključni u kriznom štabu. Da. Kako je to moguće? Znači, to je, i svinjski grip je dio ovog projekta, samo je išlo korak po korak. Ja mislim, kad sam sve to iščitao i izanalizirao, taj projekat je počeo sa zabranom pušenja. To je bio prvi korak. Instaliranje brige za zdravlje na taj način
i instaliranje straha. Tako da je to već odavno, pa klimatske promjene, to je isto dio istog projekta i isto plašenje ljudi da će Da će sutra otprilike svi gletovi gotovo, da se... nema, more će nas sve preplaviti ili će biti 100 stepeni temperature, tako da je potpuno besmisleno. Iako... Zato taksu na ekologiju je počelo od ove godine, ne znam da li znate, makar za firme. Pa ne, u svim zemljama je to davno počelo, mi smo zadnji. Ne, ali retroaktivno stiže, morate za 2019. oplatite za celu godinu. To je drugo, tako da je to je jednostavno tako, u takvom vremenu živimo. Oni računaju da preko političkih vlasti mogu da to izguraju, zato što su oni, duboka država, jedna ogromna mreža. Na primjer, kad je Britanija u početku korone nije htjela da prihvati instrukcije Svjetske zdravstvene organizacije, htjeli su jednostavno labavije. Mi smo svi dobili pismo na kuću. Za gledalce koji ne znaju, gospodin Ljepović boravi u Londonu, tamo je živi. Da. I dobili smo pismo, kaže, ako imate te simptome, javite se telefonom i ništa drugo. Odjednom pade funta na berzi. Pade vrijednost funti. I onda poslije 7-8 dana uvedu se restriktivne mjere, poraste funt. Apsurd! Jer ako je uvedene restriktivne mjere pad ekonomije, jer se ne radi, onda kako može rast funta? Tek tad treba da padne funta. Tako da hoću da kažem, to je ogromna mreža koju oni imaju. Berze, banke, nevladine organizacije, čak to su najmanje moći. Tako da to je strašno. Kako je moguće da su u 2020. godini berze porasle dok je ceo svet ekonomski posrnuo? To je posebno američke berze i ovi milijarderi koji su uvećali bogatstvo ne znam ni koliko puta. To prosto protivreči najosnovnijoj logici. Ako je ekonomija u padu, kako rastu berzanski indeksi? Jel vi imate objašnjenje, su to mehurovi opet? To se zna, to već radi se dugo vremena. To je jedan od problema američke ekonomije. Novac je besplatan. Nula je. Da, kamata, novca. I onda vi kao kompanija, vi dobijete od države, ne onaj mali čovjek što ima prodavnicu na ulici, na ćošku, nego velike kompanije dobijaju taj besplatni novac i sa tim novcem kupuju sopstvene akcije. I tako se vještački održavaju akcije. A šta je cilj? Cilj je da taj rast akcija privuče razne budale po svijetu koji su mahom pokrali neke pare, da kupuju akcije i tako se dovlači novac u Ameriku. Jer on kad pogleda indekse, kad ovi rastu, i rastu, a u stvari to je sve vještačka stvar, jer oni dobijaju novac besplatno od države i sa tim parama kupuju sopstvene akcije. Da. A što dele oni sad? Prvo su dali po $1.200 stanovništvu, sad će daju po $2.000. Jel opet da bi se održavale te firme, privredna aktivnost? Pa ne, da bi se održavao socijalni mir. Jer te kompanije koje su velike kompanije, oni su sad imali rast nominalno, iako ne rade. Tamo propadaju srednje i male kompanije. Na njih nema sreće. Oni ne mogu dobiti čak ni kredit od banke. A ovo se daje da se održi socijalni mir. Jer jednostavno, to radi sve zemlje, mislim. Sad, ko će na kraju morati da plati taj novac i tako dalje. Tako da je to jedan strašno monstruozan mehanizam koji je ogroman i vrlo je teško zaista predvidjeti kako će to na kraju da se iz toga izađe i šta će biti, kako će biti. Mi možemo da naslučujemo na osnovu istorijskih iskustava, ali da kaže čovjek šta će biti teško. Da. A jeste li ispratili sada ovo dok traje ova tranzicija vlasti, haotična tranzicija vlasti u Americi, da je Kina zapravo iskoristila taj vakuum moći u Vašingtonu i potpisala sa kompletnom Istočnom Azijom jedan trgovinski sporazum u kojem učestvuju, što je veoma zanimljivo, Južna Koreja i Japan kao možda i dva najodanija američka saveznika. I Australija. Australija učestvuje u tom... koja antikinesku politiku vodi. Eto. Za Australiju čak nisam ni znao. Ali da li to znači da je magnetizam kineske ekonomije zapravo jači od te pretnje američke, da države moraju da se otprilike... Naravno, pa to je isto uradila Europska unija.
Tako je. To je sljedeće pitanje. Oni su potpisali taj takozvani investicioni za investicije. Da. A oni su očajni za pare, nemaju para. Da. Oni traže kineski novac. Šta će biti poslije? To niko ne razmišlja. Ova tamo grupa, to je 16 zemalja pacifičkog tog regiona, oni ni nemaju baš problema sa novcem kao takvim. Tu ima nekoliko zemalja koje, Indonezija recimo je vrlo bogata zemlja, duše ogromna, 200 miliona, ali to je jako bogata zemlja. Druga stvar je raspodjela tog bogatstva, ali objektivno je, tu imati nekoliko malih, jedino su Filipini problematični, inače ovo drugo je Australija, to što je bogate zemlje. Da, kod njih nije riječ o tome za pare, kod njih je problem proizvoda. I oni traže kineske proizvode, ali pod povoljnijim uslovima. I onda sada kad se napravio taj trgovinski blok, on ima svoja pravila koja su mnogo povoljnija nego što su do sad bili kad nisu bili u tom bloku. Da, naravno, to će imati svoje geopolitičke posljedice, ali u ovoj fazi svi razmišljaju kako da prežive, a ne šta će biti sutra. Tako je, da. Nego kako da prežive danas, što ovdje narod kaže, od jutra do večeri. Da. Ništa dalje. A kako tumačite to što je Bidenova administracija, neki ljudi koje on izabrao na rukovodeće funkcije u svojoj administraciji, poput onog Blinkena, jel se zove Blinken, koji je na Twitteru se vrlo negativno izrazio o ovom sporazumu Evropske unije i Kine, jer otprilike govori čekajte pa mi dolazimo za 10-15 dana na vlast, hajde da zajedničku politiku vodimo prema Kini. Međutim, Kina je tu izašla sa određenim koncesijama nemačkoj privredi. To je zanimljivo, pre svega nemačkoj, ali kao evropskoj, ali to je pre svega nemačka. Što samo Njemačka ima privredu. Tako je. Da li je to zapravo pokušaj Kine da odigra na kartu ekonomskog raskola između Evropske unije i Amerike? Drugo, neki evropski sada analitičari i političari u evropskim medijima kažu pa čekajte, Trump je kao vodio neke trgovinske ratove protiv Kine i onda svaki put kad oni sednu se dogovore, Kina izađe u susret Americi pa im omogući da njihove kompanije uđu na kinesko tržište i tako dalje, a evropske kompanije ostaju po strani. Onda su ovi odlučili da i oni... Pitanje u suštini da li će Kina uspjeti ekonomski da zavadi Evropu i Ameriku i da tako zabije jedan klin u to što se naziva politički zapad? Ja opet mislim malo drugačije. Mislim da Kina uopšte nije zainteresovana da svađa ljude na zapadu. Oni se time ne bave. Broj 1. Broj 2. Kina je digla ruke od zapada u smislu da govori nešto, da traži nešto. Ne. Kina nudi šta ima, hoćete da uzmete nešto, da uzmete i tako dalje. Kina je potpuno kao i Rusija, oni više nemaju nikakvih iluzija. Samo što je različiti mentalitet. Kinezi razmišljaju na 100 godina, nisu nervozni i tako dalje. Ovaj sporazum Evropske unije, u stvari Evropi je potreban novac. Znate. I drugo, Kina ima, vidjet ćemo šta će biti od tog sporazuma. Da, nije usvojen u Evropi. Jer Kina ima jednu politiku da kaže, ako ja pravim ovu čašu, da kaže, ok, vaša čaša mi se dopada, mi ćemo to da kupimo. Ali, tehnologija. Napravite fabriku te čaše u Kini. Airbus ima fabriku aviona u Kini. Većina velikih fabrika evropskih imaju fabrike u Kini. Volkswagen, čak američki Tesla. Pa da, oni tako rade. Nema problema, pristup tržištu je, izvolite. Ali... I uzimaju im know-how najčešće. Napravite, znanje. Pa oni su već. Oni sad imaju svoj know-how, ovi treba da uče od njih. Treba zaštite, da. Jer oni su, zaista, u to prvo vrijeme globalizacije, kad su dobili šansu, oni su iskoristili ne ovo što su došle druge kompanije da prave, ne. Oni su iskoristili šansu jer su 100.000 ljudi slali na univerzitete. Tako je. Po svijetu. Imaju najveći povrat studenata iz inostranstva. Oni se svi vraćaju, mislim svi. 9 od 10 kažu, tako kažu. Najveći broj se vraća i naravno dolazi sa jednim znanjem koje onda tamo razvija na svoj način. Tako da, šta će biti od tog sporazuma sa Evropom, vidjet ćemo. Ja vjerujem da će Amerika da vrši mnogo veliki pritisak. Međutim, tu ima druga stvar. Možda ta politika nove administracije prema Kini velika je vjerojatnoća da neće biti tako agresivna kao što je bio dosadašnja administracija, barem u prvo vrijeme. Jer cilj dosadašnje administracije, zaoštravanje odnosa sa Kinom, ne zato što oni mrze Kinu, ne.
Cilj je bio da natjeraju američke kompanije da vrate svoje fabrike iz Kine u Ameriku. A oni su ih u stvari premestili u Vijetnam. Uopšte ih nisu vraćali u Ameriku. Ideja je bila da se vraćaju. To je za te kompanije bila velika nova investicija, ogromni troškovi, gubitak načina poslovanja koji je tamo te pogodnosti i oni su se onda pridružili protivnicima Trumpa, tako da vi danas imate da su ove tehnološke kompanije, što oni zovu tech companies, su u stvari bili lideri Antitrampovske kampanje. Anti-Trump kampanja, zato što su morali Microsoft, Google, Amazon, Apple i onaj Elon Musk i tako dalje. Tesla. To su svi koji imaju fabrike u Kinu. Prema tome, oni neće to da rade. Ali doći će situacija za godinu, dvije. Ova administracija, oni će zaoštriti odnose sa Kinom. Ne zbog toga da vrate fabrike iz Kine, nego zbog toga što će jednostavno Kina biti neizbježna. A mislite da je već? Ona je već sada neizbježna, ali ovi još misle da nije. Nisu shvatili. Da. Tako da ja mislim da tu Europa ne znam u kojoj mjeri će imati prostora. Njemci su se sad malo oduprli zabranama za 5G mreže. Da. Oni su ipak nastavili to. Ali tek nakon izbora u Americi, to je zanimljivo. Nakon što je Biden kao proglašen pobjednik, oni su tek tad rekli, ajde može. Pa dobro, ali recimo i u Britaniji je Trump izvršio pritisak Borisa Johnsona i onda je rečeno, onda je Boris rekao, dobro, mi ćemo da ukinemo to do 24. godine. A 4. Aha. Da, do 24. godine. A Francuska je do 27. 8. onda. S tim što je već sada ta 5G mreža je na 60% teritorije. Prema tome to će biti završeno. To su tako, jer ne može, posebno Britanija i Njemačka, 5G mreža nema nikakve veze ni pogodnosti specijalnih za mobilne telefone. To su smiješne stvari, se piše po novinama. 5G mreža je za industriju. Tako je. Ona omogućava brži proces informacija i povezivanje različitih informacija. Ne da bi vi poslali pismo kompanija jedna druga, ne, nego unutar mašina koje prave nešto, da mogu da efikasnije povezuju informacije. Prema tome, to je jednostavno neizbježno. Amerika nema 5G mrežu. Americi će biti potrebno, ako još nisu počeli da radi na tome, ako ikad bude imala, to treba 5, 6 do 10 godina da bi se radila tehnologija. A za to vrijeme Kina razvija za 6G mrežu. Da, počeli su, evo, zvanično su počeli 6G mrežu. Da li mislite da je kineski vek takozvani neizbježan? O tome se priča već 20 godina. Međutim, da će 21. vek biti vek Kine. Međutim, nekako nakon ove korona krize, koju je Kina ubedljivo najbolje i u ekonomskom i u zdravstvenom smislu prebolela, odnosno prevazišla, nekako su se te priče intenzivirale. Jer vi sada imate ove čuvene institute iz Londona koji su rekli da će Kina do 2028. zvanično da prestigne Ameriku prema nominalnom brutodruštvenom proizvodu. Ona je već prevazila. Prema paritetu kupovne moći. Prestići će ih i nominalno do 2028. Da li to potpuno menja arhitekturu međunarodnih odnosa, to narastanje Kine? Da li će možda doći do nekog zbližavanja anglosaksonskog sveta ili Evrope sa Rusijom? Prosto, da li Kina postaje prejaka? Ili će postati za 10-20 godina? Pa, Kina će sigurno biti prejaka, uslovno rečeno. Ali generalno to ne znači da će to biti vijek Kine. To je moje mišljenje. Kina će biti jedna od zemalja koja će obilježiti ovaj vijek, 21. vijek. U poslovnom smislu će to vjerovatno biti inicirano od strane Kine, taj projekat Novi pojas, novi put. Taj novi pojas svile. Da. U stvari to oni zovu jedan pojas, jedan put. Tako je. To je... Sad su opet promenili inicijativa Pojas i put. Promenili su 2-3 puta ime, ali nije ni važno. To je jedan projekat koji već se realizuje. Taj projekat koji treba da poveže jedan ogroman broj zemalja
i koji ne samo, nije riječ samo o trgovini, nego da sa nekim zajedničkim, kako bi rekli političari, naporima oživi ekonomija u tim linijama tog jedan pojas, jedan put. Taj će projekat obilježiti 20. vijek, a ne samo Kina. Sad u tom projektu su veliki broj zemalja. Evropska unija je ignorisala, kao i Amerika. Ignorisala je taj projekat. Izuzev Britanije. A nemate, jel mislite možda onu banku za infrastrukturne investicije? Ne, to je drugo. Tu isto Britanija prva se učlanila iz Evrope. Pa inače, Britanci su na poziv, nisu pozvali Kinezi, da naprave financijsku strukturu jedan pojas, jedan put. Jer oni znaju to. Da. Tako da, a ovi drugi ne. Tako da je teško vidjeti sada da li će to doći da oni preko Rusije, neprijateljstvom preko Rusije, Kinu izoluju, da. Da, oni to gledaju kroz ono 58. godinu kada su se Kina i Sovjetski savez posvađali zbog onog političkog programa Komunističke partije Kine. To su besmislene stvari. Danas je potpuno, to su druge zemlje. Da. Druge zemlje. Ja lično mislim da je Kina jedna sofisticirana civilizacija koju aktuelni zapad ne razumije, ni će ikad moći razumjeti. Naravno, vrlo je teško sa Kinezima, ja uvijek kažem. Oni su dobri za saradnju poslovnu, ali ja ih nikad ne bi pustio u moje dvorište. Jer oni su potpuno drugi svijet. Da. I to nastaje problemi. Ja sam to u Africi, znam, koji su, jednostavno kad oni uđu u vaše dvorište, to je prilično teško. Mislim, to ništa nije ružno o njima. Vode računa o svom interesu. Da, a to je drugi svijet. Da. Tako da, ali oni su svjesni toga i oni nikad neće dozvoliti da budu samo oni na međunarodnoj političkoj sceni. Oni uvijek idu sa nekim. Trenutno su u dobrim odnosima sa Rusijom. Na obostranu korist. Nije to samo da je jedna strana dobija, na obostranu korist. A istovremeno, Rusija je jedina velika svjetska zemlja koja ima najduže iskustvo u odnosima sa Kinom. Jer oni su i ratovali nekoliko puta i jednostavno ima taj jedan odnos i iskustvo, tako da Rusi nisu, vjerovatno nisu naivni. Opet u Kini ima jedan afinitet prema Rusiji i to je interesantno. Ima i ova jedna tradicionalna struja i ova kao komunistička struja. Jer ja bih samo podsjetio vaše gledaoce da je Sovjetski savez spasio život posljednjem kineskom caru. On je, poslije one revolucije 1911. godine, on je došao u Mandžuriju, on je živio u Mandžuriji. A onda, 1945. godine, je Sovjetski savez oslobodio dio, bio je pod japanskom okupacijom, oslobodio je dio Mandžurije i tamo su našli tog posljednjeg ruskog cara, kineskog cara. I onda je Sovjetski savez ga je uzeo i odveo u Rusiju. Jer kažu da smo ga ostavili, ubili bi ga ovi revolucionari. I onda su poslije dogovoreno tek 1962. godine sa kineskom komunističkom partijom da se ipak vratio u Kinu. I vratio se. I naravno i prolazio je kroz razne neke procese gdje je on morao da prizna da je on pogriješio, ali sad imao je šansa da se on prevaspita i bio je čak odbornik u jednoj opštini i umro je 1966. Ali to mnogi Kinezi... Ko je umro, izvinite? 1966. Aha, odmah. To on nije imao djece. To mnogi Kinezi neće nikad zaboraviti Rusima. Jer za njih Sovjetski savez nije, to je Rusija. Kao i za Evropu, oni samo govori Rusija. I u vrijeme Sovjetskog saveza. Tako da tu imaju, ti odnosi su dosta složeni, s tim što i jedna i druga zemlja imaju dugo iskustvo u međusobnim neprijateljstvima i u saradnji. Tako da nije to ono ad hoc. Ali da se vratimo na početak, ja mislim da ovaj 21. vijek neće biti samo kineski vijek, ali Kina će biti poslije dužeg vremena jedan od ključnih
faktora međunarodnih odnosa poslije 150 i više godina. Imamo još jedno posljednje pitanje. Pošto vidimo šta se dešava u Sjedinjenim državama, da se vratimo na Ameriku, odnosno na tu duboku državu, mi vidimo zaista da pojedini akteri te duboke države, ako ne i većina, da oni nisu racionalni ljudi. Da to nisu ljudi u koje se možemo pouzdati da neće koristiti nuklearno oružje, da neće praviti koristiti biološko oružje, puštati viruse i tako dalje. Da li možete da vidite, evo, ako pričamo o narastanju Kine, to automatski znači, pošto je moć relativna stvar, to znači automatski i opadanje moći Amerike. Da li će Amerika, kao što je Britanija uradila, na miran način pustiti da njena globalna imperija polako krene se urušava, ili će ti akteri duboke države napraviti neki prosto haos? Upasti u Južno Kinesko more, pokušati nešto na Tajvanu da urade ili negde možda u Evropi čak sa Rusijom. Da li vi vidite Ameriku kako pušta, onako kao Britanija nakon Suetske krize, kako pušta polako da njena imperija postaje sve manja i da se Amerika svodi na neku normalnu meru da tamo u zapadnoj hemisferi, ili mislite da će oni prosto nekom destrukcijom probati to da spreče? Pa ako je suditi prema sadašnjoj generaciji ljudi u državnoj upravi, pošto je u stvari baza duboke države su državne uprave. Da. Ove kompanije, banke, oni bez državne uprave ne mogu ništa da urade. Tu je baza. Ako je suditi prema onim ljudima koji sad čine tu bazu u državnoj upravi i šta ja znam, u medijima, u kompanijama, to je sasvim moguće. Jer to su ljudi koji su vaspitavani u jednom stanju iluzije, koje nisu uopšte ljudi u realnosti, ne žive u realnosti, to su ljudi koji imaju 50 godina, ali toliko traje urušavanje tog zapadnog unutrašnjeg sistema od obrazovanja pa do političkog dostojanstva. Dalje, druga stvar, ovo sad što se događa u Americi, mislim što je izazov pred kojim se nalazi Amerika, to nije uopšte politička borba jedne političke grupe i druge političke grupe, borba njihovih ideja. Ne, ovo je borba na život i smrt. Ovi ljudi, jedni, koji sad su uspjeli da dovedu Bajdena, oni, bilo kakvim promjenama, oni gube sve. Da. Oni gube sve. Oni to na miran način, ne vjerujem moguće, ne vjerujem da će postići, da će pristati. Prema tome, moguće, ipak više je vjerovatno, ja ne mogu tvrditi do kraja, naravno, ali vrlo je vjerovatno da će oni pokušati neke ratove još da bi kroz to uplašili druge, da bi svojoj javnosti kupili vrijeme u svojoj javnosti, ali to će biti samo još korak ka većoj nesreći. Britanija jeste na miran način. Ali Anglosaksoncima je predala štafetu, to je zanimljivo. Da, ali i to mi je čak na miran način. Bez drugog svjetskog rata oni ne bi, znači drugi svjetski rat nije bio miran način predaje kolonija, a drugo, desilo se da je Britanska imperija je bankrotirala 902. godine. A bankrotirali su? Da, financije britanske, pošto inače Britanska imperija je jedna velika laž. To je bio privatni biznis. To je 6 ljudi je formiralo ono što se zove Britanska imperija i krilo se iza britanske vlade, kralja, kraljice, u to vrijeme kralja. To je bila jedna ogromna prevara, to je sve privatni biznis bio. Britanci nisu imali toga ništa. A običan čovjek. I svim što je mogao da ide da radi u Ugandu. Da. Ali generalno ne. Tako da je već bilo, 1902. godine to je bankrotiralo i onda je već bilo jedno iskustvo da nemaš čime da se ti braniš tu imperiju. Ne postoji, nemaš sredstva. Da. Oni su to vrlo mudro shvatili. Pa su onda od toga što gube imperiju, oni su u to pretvorili u proces oslobađanja tih zemalja, da se ti ljudi oslobode. Ne može strani vlasti da budu, ali kroz to podržavanje tih ljudi, onda su oni stvorili svoju mrežu i danas su britanske kolonije i dalje su pod kontrolom engleskih banaka i engleskih poslovnih ljudi. Bilo je jedino tamo u sjevernoj Rodeziji, današnjem Zimbabveu, tu su bile gluposti. Znači, ovo drugo su oni uz neke male probleme, to su oni, ali još uvijek, gdje god odete u bivšu britansku koloniju u Africi,
oni drže sve. U Indiji dalje njihov biznis drži sve. Prema tome, oni su našli novi način, mnogo efikasniji. Da. Puno vam hvala što ste bili gost naše emisije još jednom i nadamo se da će biti prilike u budućnosti da razgovaramo. Hvala i vama što ste me pozvali i nadam se da će biti neki povoljniji povodi, atraktivniji, a ne ovaj mrak u kome sad živimo. To zavisi i od globalnih prilika, ne samo od nas. Ne mislim na mrak ovdje, nego mrak, mi svi živimo, najveći dio svijeta, barem ovaj zapadni dio svijeta, živi ipak u jednom mraku. Da, svakako. Hvala vam još jednom, poštovani gledalci, bila je to emisija Dijalog, čitajte portal Novi Standard, naš današnji gost je bio novinar Siniša Ljepojević, kolumne gospodina Ljepojevića možete nađeti na Novom Standardu, čiji je višegodišnji kolumnista. Do sljedeće emisije, prijatan ostatak dana.